U ovim teškim vremenima, kada sve manje mladi ljudi odlučuju za osnivanje porodice i kada sve manje rađaju deca, dodatni izdatak za porodicu je članstvo dece u sportskim klubovima. Roditelji već imaju veliki izdatak, jer moraju da kupe opremu za sport kojim se njihova deca bave. Naša ideja je da za svu školsku decu koja treniraju u bilo kom sportskom klubu, koju finansira grad Pirot, članarina bude besplatna, ili bi grad Pirot sufinansirao članarinu klubovima. Takođe, treneri koji rade na sportskom razvoju školske dece u sportskim klubovima u Pirotu trebaju direktno da budu plaćeni od grada Pirota, a ne da im primanja zavise od članarine koju bi prikupili od roditelja. Na ovaj način bi se omasovilo treniranje školske dece u svim sportovima i sva deca bi bila izjednačena u kandidaturi za takmičarsku ekipu. Treneri bi radili svoj posao rasterećeni brige o prikupljanju članarine i skoncentrisani na razvoj mladih igrača. Oni su i učitelji i pedagozi koji našu decu uče zdravom sportskom životu, kako da budu odgovorni jedni prema drugima i prema protivniku, sklanjući ih sa ulice i od nasilnog ponašanja. Zato trenerima grad Pirot treba da omogući besplatno ili sufinansirano licenciranje i stručno usavršavanje, ali da i organizuje pedagoška predavanja za sve trenere koji rade s decom. I još jedan predlog imamo koji bi realizovali ukoliko bi nam građani Pirota ukazali poverenje na izborima 24. aprila ove godine. A to je otvaranje odeljenja sportske medicine pri bolnici za pregled velikog broja sportista iz Pirota koji je obavezan za sve takmičare, a koji trenutno obavljaju lekari sportske medicine iz Niša. Da podsjetimo građane Pirota na učešće Srpske radikalne stranke u lokalnoj vlasti kada su izgrađeni mnogobreni sportski objekti kao što su sportska hala Kej, balon hala, omladinski stadion, zatvoreni bazen, pić teren i mnogobrena dečija igrališta u naseljima i selima. Ponosni smo na tu činjenicu da su stvoreni svi uslovi za razvoj sporta u Pirotu. Zato izađite na izbore i zaokružite broj 4. Glasite za Srpsku radikalnu stranku.